Pa je umet blagoslovljen. Pogledajte zapadnjačkog umeta. Živi babo, dok je babo, ne znam, malo u godine ušao, odmah u starački dom. I ne vidi ga dok ne jave mu da je umro. Ja sam u jedne prilike bio radio s jednim zapadnjakom. Tako. I javili mu da mu je majka umrla. Kaže, dobio sam, kaže, poruku. I nastavio rad do kraja radnog vremena, kao da se ništa desilo nije. Ti ljudi, znači, bez osjećaja, bez... Babu iz kući, a kera u kuću. Pogledajte, umet muslimana, koji je shvatio, razumio svoju vjeru, babo ostari i spreman je, znači, do zadnjeg, ja zna da je džennet ispod tako babinih nogu, kažemo, jel tako, simbolično, jer nemamo za to dokaza na takav način. Jel, to je došlo za majku. Iako je hadis da je džennet ispod majčin rogu i on je daiv. Da. Hadis, el džennetu tahte aktamil ume, hadis daiv, to bi imam nuku daiv svojom usadu, on je daiv. Ispravno da ima hadis, da je rekao poslanik, idi, kaže, vrat se svojoj majci, kaže, tvoj džennet je ispod njenih nogu. E to je došlo kod Nesaje, to je ispravno. Ali hoćemo kazati da ako roditelj, Ibn Abbas kaže, kada mu je preselio roditelj, jedan od roditelja, pa je zaplakao, kaže, što plačeš, kaže, imao sam dvoje, kaže, vrata otvorena za džennet, kaže, jedna su zatvorena. Ostalo su još samo jedno. Pa je to, znači, ummet, Allah uzvišeni počastio poslanika, sa osaname, i počastio njegov ummet posebnom nagradom. I zato se kaže da je stepen ovoga ummeta, sledbenika ummeta poslanika, sa osaname, u odnosu na ostale ummete kao Meka u odnosu na ostala mjesta. Meka je majka. Umul kura, kako nazvate? Li unzire umel kura o men hauleha. Kako uzvišen je Allah spomenuo. I ummet poslanika, znači, ima te odlike koje nemaju drugi ljudi.